Mislim da ćemo sljedeću sjednicu, petak, vjerovatno imati sjednicu vlade kada ćemo usvojiti uredbu kojom ćemo dodijeliti dodatna sredstva u pet resora. Između ostalog, tu je i sektor poljoprivrede koji će dobiti 10 milijuna kontinentalnih maraka. Ministarstvo je u cilju ublažavanja posljedica pandemije koronavirusa kada je u pitanju ovaj sektor analiziralo jedan i realiziralo jedan set mjera po pitanju podrške poljoprivrednicima. Taj set mjera je obuhvatao podršku proljetnoj sjetvi, prolongiranje određenih rokova kada je u pitanju ovogodišnji program poticaja, ublažavanje određenih ograničenja koja smo imali, a tiču se odluka kriznog štaba na način da smo našim poljoprivrednicima ipak omogućili da obave na vrijeme proljetnu sjetvu. Obezbijedili smo sredstva za redovnost isplata poticajnih sredstava iz ovogodišnjeg programa i ono što je najbitnije svakog poljoprivrednika jeste redovnost isplata i sigurnost u ono što donese onaj vlada federacije. Pored tih mjera, sljedeće mjere koje su trenutno u realizaciji odnose se na modernizaciju poljoprivrede i povećanje konkurentnosti naših proizvođača. Tu prije svega, pored svih mjera koje su u toku, nastojimo i zaštiti domaću proizvodnju. Inicirali smo pooštravanje kontrola uvoza poljoprivrednih proizvoda sa stanovišta njihovog kvaliteta u našu zemlju. Donesena je odluka o preferenciji domaćih proizvoda u procedurama javnih nabavka u procentu 30%. To je bio dio mjera koji se odnosi na državni nivo, na spoljnotrgovinsko poslovanje iz nadležnosti Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa sa kojima sarađujemo na provođenju tih mjera. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine će donijeti uredbu kojom će u pet sektora obezbijediti dodatna sredstva za sektor poljoprivredno-prehrambeni. Biće obezbijeđeno 10 milijuna konvertibilnih maraka za otkup viškova za vlastite proizvodnje, preradu poljoprivredno-prehrambenih proizvoda sa područja federacije. Nakon donošenja uredbe od strane vlade, biće objavljen javni poziv za preduzeća, obrte, zadruge, za sve one koji proizvode, otkupljuju i prerađuju proizvode na području federacije sa kojima smatramo da ćemo povećati konkurentnost naših izvozno orijentisanih preduzeća i poboljšati njihovu likvidnost. Sa Razvojnom bankom federacije smo uspostavili povoljnu kreditnu liniju za kapitalne investicije u poljoprivredno-prehrambenom sektoru. One se odnose na nabavku nove opreme, mehanizacije, modernizaciju gazdinstava, investicije u biljnoj, stočarskoj i drugim proizvodnjama. Ovaj program realiziramo u skladu sa finansijskim sredstvima koja smo izdvojili u ovoj godini, to jest grant sredstvima u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka. Svaki poljoprivredni proizvođač treba imati samo 25% svoga učešća, 25% sredstava obezbjeđuje ministarstvo, grant sredstava, a 50% povoljnih kreditnih sredstava obezbjeđuje Razvojna banka. Prvih 6 ugovora smo potpisali prošle sedmice i njihova vrijednost je oko 1,8 miliona konvertibilnih maraka, a odnosi se na nabavku stočnog fonda, na modernizaciju, na povećanje kapaciteta u poljoprivrednoj proizvodnji. I ono što je posebno bitno, to je program koji želimo realizirati trajno. Po sadašnjem sporazumu koji smo potpisali sa bankom, on će se realizirati u ovoj naredne 2 godine, a znači naši poljoprivrednici bi trebalo ovakvu vrstu podrške imati na trajnoj osnovi. Pored podrške koju u programu sa Razvojnom bankom imamo i podršku za sve druge kapitalne investicije, javni poziv je trajao do 5. oktobra i do danas smo zaprimili oko 700 zahtjeva za investicije u poljoprivredno-prehrambenom sektoru. Po pitanju samih investicija moram kazati da smo izdvojili duplo veća sredstva u odnosu na prošlu godinu i da imamo negdje oko 3 puta više zahtjeva nego prošle godine, što posebno raduje da ljudi investiraju u modernizaciju, u povećanje konkurentnosti
svakog gazdinstva, znači svakog obrta. Mi u tom dijelu obezbeđujemo 25% grant sredstava, s tim da žene i mladi imaju dodatnih 5% grant sredstava, ona je za svoje investicije. Investicije su nešto što je potrebno danas poljoprivredi, kojima ćemo povećati konkurentnost, pojačati naše poljoprivredne proizvođače, stvoriti jednu stabilnost za dugoročno bavljenje poljoprivredom, i to je ono što ćemo insistirati u narednim programima, da povećavamo taj iznos sredstava i tu vrstu podrške.